السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے بسم اللہ الرحمن الرحیم. Huzur kaže danas Allahovom milošću počinje Mađlis Ansarullah Velike Britanije. Njihov godišnji skup taj danas počinje danas. U vezi s ovim ja želim da skrenem pažnju Ansar, znači ovih preko 41 godina starih muškaraca, na vrlo važnu stvar, a to je namaz. Namaz je obaveza za svakog muslimana, međutim, poslije 40 godina, kad osjećaj treba da, ovaj osjećaj treba da bude jači nego prije, da svaki pojedinac misli sa napretkom mojih godina, moj život se sada skraćuje i ide ka svom kraju. U ovakvoj situaciji obožavanja Allaha i ibadeta Allahu i da posvetimo pažnju na ovu obavezu, treba da se to sve poveća i treba da uzmate u obzir da vrijeme vrlo naglo, vrlo brzo dolazi kada ćete se vratiti u Allahovo prisustvo i da će tamo biti uzet obračun o svemu. Tako da u ovoj situaciji musliman vjernik, zapravo što se toga tiče svaka osoba koja vjeruje u drugi svijet i u ahiret, mora biti vrlo zabrinut. Da, treba da budemo oni ljudi koji ispunjavamo obaveze prema Bogu i obaveze prema ljudima. I kad u ovom stanju odemo u Allahovo prisustvo, vratimo se Allahu, onda koliko god smo ispunjavali obaveze, koliko god smo mogli, i onda i badet i namaz, kad god je Allah skinuo pažnju na ovo, ako je to uvijek bilo kod nas da smo redovno obavljali namaze, i svi namazi se moraju obaviti na vrijeme i također da ih obavljamo u džematu skup zajedno. Allah Dželešanhu nam je naredio da obavljamo namaz, da utemeljimo instituciju namaza, to znači da namaz mora biti obavljen na vrijeme i treba da bude obavljen u skupu u džematu. Međutim, vidimo Ansarula također analizirajući njihove izvještaje i kad sami analizirali svoje izvještaje, vidjeli bi da uprkos činjenice što su godine ovih Ansar organizacije zrele godine i te godine su kad moraju biti vrlo ozbiljni,
a međutim, uprkos tome, nije prisutna tolika pažnja, nije posljedno tolika pažnja kako treba biti. Tako da Ansarula trebaju više nego bilo ko drugi, trebaju posvetiti pažnju ovoj stvari, da svaki član njihove organizacije bude redovan u obavljanju namaza, da obavlja namaz, zapravo svaki član Ansarula treba posvetiti pažnju ovome i treba nastojati sve što može da postanu redovni u obavljanju namaza, osim u slučaju bolesti ili invaliditeta. Oni moraju učiniti sve što mogu da obavljaju namaz kako se traži. Ako je džamija blizu ili ako je neki centar za namaz blizu, onda treba da se, ako to nema, onda treba se okupiti u kući i obaviti zajedno namaz. Ako čak i ovo nije moguće, onda članovi porodice zajedno treba da klanjaju namaz u džamatu. Činići tako, djeca i mladi će biti podsjećeni o namazu i o namazu u džamatu i oni će uvidjeti važnost toga. Zbog toga Ansarula, pomagači na Allahovom putu, na ovome to znači, zaista će postati istinski Ansarula, pomagači Allahovi i borci na Božjem putu, samo onda kada utemelje religiju i da učine da ljudi postupaju skladu s tim i da odigraju ulogu u tome. Ako ibadet Allahu, koji je svrha stvaranja ljudi, ako oni ne postupaju po tome, i oni koji su učeni njihovim starateljima ili nadzornicima, ako ih oni ne učine da oni obavljaju namaz ili ne prestaju uzoru za tu svrhu, onda su oni samo Ansarula po imenu, znači pomagače Allahu. Danas se rat ne vodi strijelama i sabljama. To nije ono što se traži. Obećani Mesija alejhiselam spomenuo na oružje za našu prevlast i postojanje je dova i ibadet. Zato treba da koristite ovo oružje, to je dova. Za ovo je neophodno da svi putevi, svi načini koje nas je Allah poučio, ovo oružje moramo koristiti ovo oružje i to će biti učinjeno samo u onom slučaju i bit ćemo u stanju da ispunimo dužnosti prema zavjetu Bajata, obećanom Miseli i Selama. Inače, oni stalno ponovo ponavljaju i rekao, ako ne slijedite mene i ne uradite onako ako sam rekao i napravite pobožne promjene u sebi i ne obavljate namaz kako treba, onda nema nikakve koristi dolaska davanja zavjeta bajata. Dakle, svaki Ansarula pogotovo treba sebe da analiziraju do koje mjere su redovni obavljanju namaza i do koje mjere pokazuju dobar primjer svojoj djeci i kako je stanje njihovog obavljanja namaza, kako obavljaju namaz. Obavljaju li namaz kao da im je to neki teret ili zaista obavljaju s ciljem da steknu Allahovo zadovoljstvo, obavljaju sve ove stvari. Obećani Mesija, alejhiselam, govori o važnosti namaza i obaveza i procesu obavljanja namaza i filozofije i vremenu, filozofije o vremenu kad treba da se obavi namaz, kad je pravo vrijeme za namaz. Ukratko, ovoj temi u raznim prilikama iz raznih uglova on je skinuo našu pažnju na odgovornost prema namazu. Neki od njegovih naredbi ja ću predstaviti huzur kaže, koji objašnjavaju i bacuju svjetlo na važnost i mudrost, redovnost u namazu i da ih redovno obavljamo. Savjetujući o ovoj stvari, on kaže na jednom mjestu, obećani mi se alejhiselam kaže, on je rekao jednom prilikom na skupu, klanjajte namaz redovno, i rekao je, neki ljudi klanjaju namaz jednom, oni treba da vrlo dobro zapamte da namaz, nikako izuzet od namaza, i čak ni poslanici nisu izuzeti od te obaveze. U jednom hadisu je spomenuto da je nova jedna zajednica došla obećanu časnom poslanicu i tražili su oprost i da ih on izuzme
od obaveze klanjanja namaza, on je rekao ona religija po kojoj koja ne traži da se držimo naredbi Allahove nije religija. Postupajte po Allahovim naredbima. Allah Dželešanhu kaže jedan od znakova Allah Dželešanhu, ovo je jedan od znakova Allahovi, da nebo i zemlja mogu ostati na svom položaju Allahovom naredbom. Ako Allah Dželešanhu hoće, samo onda Allah, ove stvari mogu ostati na svom mjestu. Inače, ponekad ovi ljudi čije su navike vrlo naklonjene naukci, oni kažu da religija prirode je prihvatljiva, jer ako ne slijedimo principe zdravlja, koja je korist onda je zbog odbojaznosti. Ovo su filozofije koje su ljudi izumili. On kaže, treba biti jasno da je ovo također jedan znakova Allahovi, da ponekad ima određeni stvari koji ne pomažu, niti pomažu doktori, niti stručnjaci, niti lijek. Međutim, ako postoji Allahova naredba, ako nešto pogrešno, ono može biti ispravno. Dakle, neophodno je da osoba osnuje odnos sa Allahom, a najbolji metod, način za to je ibadet, odnosno namaz i obavljanje namaza, i da budemo redovni u obavljanju namaza. Onda stvarnost namaza, stvarna filozofija i potreba za tim, za čovjeka, kako treba da bude stanje obavljanja namaza. U pogledu ovih stvari, objašnjavajući ove stvari, jednom prilikom, Hazrat Obećana Mesija alejhi selam je rekao, šta je namaz? On je rekao, to je poseban ibadet, posebna dova. Međutim, ljudi to uzimaju kao kazna od strane kralja. Neuki ljudi ne znaju kakvu potrebu Allah Dželešanhu ima za ovim stvarima. I njegovo lično opstajanje, on nema potrebe za tim uopšte. Svi meleki Allahovi i zapravo ljudi trebaju ibadet i kroz ova sredstva oni mogu ostvariti cilj. I ako su zahtjevi ispunjeni i ako je svrha njegovog života ispunjena, on može ostvariti svoje ciljeve. Obično se ja kaže, ja sam izuzetno tužan kad vidim ovo stanje, da sada obožavanje i religijski aspekti, ljudi nemaju interesa u tome. Tu su neke tradicije i ceremonije prisutne kod njih, a korist i užitak i radost koju ljudi trebaju imati u namazu nije prisutan, oni to nemaju. I kaže, u životu nema ništa u što Allah nije stavio neki ukus i radost, užitak. I užitak posebne prirode i u namazu koja osoba može uživati kao pacijent, bolesnik, kad ne može da osjeti miris i ukus hrane, nije u stanju da uživa u tome zato što je bolestan i ponekada jezik nije u stanju da nema osjećaja tog i tako onda taj bolesnik ne uživa ni u čemu što jede. Tako, čemu se ja kažu, slično tome oni ljudi koji ne nalaze nikakav radost i ukus u ibadetu namazu, treba da vode brigu, da povedu brigu o ovoj bolesti. Ako ljudi ne uživaju namazu, onda su oni bolesni, treba da budu pažljivi u tom pogledu. Kao što sam već rekao, upravo sada nema ništa na svijetu u što Allah nije stavio posebnu radost u tome. I Allah Dželešanhu je stvorio ljude za svrhu ibadeta i obožavanja. Zašto je onda tako da za osobu nema radosti i užitka u tome? Sreća i užitak je u tome sigurno, međutim, treba osoba da uživa u tome i da to dobine. Allah Dželešanhu kaže, u prevodu, ovo znači, kad je osoba stvorena u svrhu ibadeta i obožavanja, onda je neophodno i da oni uživaju najviši red užitka i radosti i to mora biti prisutno i ibadetu i u namazu. Inače, Allah je to stvorio, ali čovjek nije sposoban da to uživa i nema radosti u tome. Ako osoba nema onda radosti u tome, kako to može ispuniti i ostvariti? Kaže, mi vidimo u svakodnevnom iskustvu i vidimo vrlo dobro, na primjer, o žito i sva opskrba hrane koju je Allah Dželešanhu stvorio za ljude da jedu,
zar ljudi ne nalaze ukusa i užitka u tome, ovaj ukus i radost, Allah Đelešanuhu, zar nije dao sposobnost usta i jezika da to osjete i u lijepim stvarima, na primjer, rastinje zelenile ili možda neko bilje i životinje i paline, za čovjek ne uživa u tome gledajući na te stvari? Sigurno da uživa. Zato, zar onda srca ne uživaju u melodiji Allahovog glasa? Zar postoji potreba za kojim bilo drugim argumentom ako nema užitka i radosti u namazu? Samo je problem čovjekov ako to ne osjeća. Allah kaže, mi smo stvorili muškarca i ženu kao par i ljudi su naklonjeni. Muškarac je naklonjen ženi, bude naklonjen ili nakloni se. Allah je u tome stvorio radost i užitak. Da je samo bila namjera da potomstvo, onda to ne bi bilo tako. Zapamtite da ibadet, obožavanje nije kazna. U tome postoji radost i užitak. I ova radost i užitak su veći od svih radosti i ukusa svijeta. I mnogo je veći i viši od toga. Baš kao što pacijent bolesnik nije u stanju da uživa u radosti ukusnog jela. Isto tako ona osoba je nesretna koja ne nalazi ukus i radost u ibadetu, u namazu. Dakle, ovo je onda slabost te osobe. I ovo je rezultat toga što ne posvećuje pažnju namazu i lišana je Allahovi blagoslova i ne uživa u namazu i ibadetu. Tako da svi ljudi koji su takvi treba da budu vrlo pažljivi i precizni o tome kakva je vrsta stvarnog namaza i kakva vrsta namaza vjernih treba da obavljaju. Vešnjavići to obično se ja kaže, namaz i ibadet je takva stvar da svijet i ahiret postaju bolji, ali većina ljudi koji obavljaju namaz, o taj namaz na njih stavlja prokletstvo kao što je Allah rekao. To jest u prevodu ovo kaže, ovi ljudi su zaslužili prokletstvo i neka je prokletstvo na onim ljudima koji nemaju znanja o stvarnosti namaza i ibadeta. I obavljanjem namaza redovno, osoba je zaštićena od svih vrsta nečasnih stvari i loših stvari. Dakle, ova stvar nije moguća za ljudsko biće. Ovo ne može se postići bez Allahove pomoći. I ukoliko osoba se ne zauzme u namaz i ibadet, ova vrsta predanosti i uznemirenosti u namazu ne može biti stvorena s ciljem da obavlja ovako namaz i steknemo taj položaj i da se osoba održi svih poruka. Postoji potreba da imamo Allahovo blagoslov da bi sve ovo dobili, stekli i ostvarili. I ovaj uznemirenost i agonija i predanost moraju biti prisutni osobi. Zbog toga on kaže danju, noću, činjenica je zapravo da nema nikakvog vremena da ste bez ibadeta i dakle, radost i užitak namaza, da to steknite. Postoji potreba srgnjeta Allahov blagoslov. Da bi stekli dobili Allahov blagoslov, onda morate se pokoriti Bogu. Potreba je da se pokorite Bogu. Dok idete tamo amo, treba da spominjete Allaha i treba da molite Allaha za tu uznemirenost i brigu u namazu. To je uvjet. I ako Allah Đelešanu pokloni, evo tek onda ljudi mogu uživati u namazu. I onda, jedan uzrok da ne klanjaju namaz i kako to savladate, on kaže, a o čemu se kaže, ljudi nisu redovni obavljaju namaza jer nemaju tog ukusa koji je Allah stavio u namaz i nemaju te radosti. Najveći razlog za to je da u gradovima i selima ima ljudi. Oni ne vode računa o ovome i ljudi koji su zauzeti još su manje još vode računa o ovome. Ako se oni pokore Allahu, oni ne saginju svoju glavu sa predanošću pred Allahom. Onda se postavlja pitanje zašto oni nemaju ove radosti u ibadetu namaze, zašto to ne ostaje taj ukus. U drugim religijama nema takve naredbe, slične naredbe da se redovno obavlja molitva i namaz do te mjere. Ponekad se dogodi
da budemo zauzeti u svojim poslovima. I onda mujezin uči ezan i poziva namaz, onda ti ljudi osjećaju se loše u svom srcu da je neko uporučio ezan i poziva na namaz. Oni ne posvećuju pažnju tome. Ovi ljudi su vrijedni izuzetne sramote, zaslužili su izuzetnu sramotu. On je rekao, ima nekih ljudi koji tamo sjede, obećano mi se ja i rekao, njihove radnje su blizu džamije, međutim oni ne zatvaraju radnju, ne idu na namaz. Tako on kaže, ja želim da kažem da s velikom predanošću, kao što treba da molite Allaha, kao što nam je Allah džellešanuhu dao ukus za jako mnogo toliki iz drugih stvari, da osjetimo ukus i užitak, da Allah nam dadne, da osjetimo ukus i radost i u namazu. Da što god imate, zapamtite to. I kad vidite osobu, zapamtite to. Kad vidite vrlo loše lice, sve ove stvari dolaze vam na pamet u to vrijeme. Međutim, ako nema veze neke, onda niko ne pamti, ne sjeća se uopšte. Ova ljepota i ružnoća, ovo je rezultat što pažljivo gledamo na ove stvari ružne i dobre. Međutim, ne, ako nema veze, ljudi to ne pamte, ne sjeća se. Isto tome, ljudi koji ne klanjaju namaz, ovo je kazna za njih što ne klanjaju namaz. Mi treba da ustanemo rano ujutru i napustimo ovu pospanost i da ako hoćemo da uživamo namaz, mi obavljamo namaz i činjenica je da takva osoba ima nekako, kao ne, to ne voli, jednostavno se gnuša toga i on ne shvata koja je radost i užitak u namazu, kako onda on može steći tu taj užitak. Ako se gnuša tog i ne trudi. Kao osoba koja pije, ako on ne uživa u pijenju, dok ne uživa u opijanju, onda nastavlja da pije čašu za čašom. I ljudi koji imaju iskustvo, oni izvlače pouku iz ovoga. Da treba da budemo redovni u namazu, dok osoba ne počne zaista da uživa u tome i treba da molim Allah daj mi taj ukus da uživam u namazu koji si stavi u namaz. Ako nastavimo redovno da ovako molimo Allaha i tako činimo namaz, dok ne budete zadovoljni kao osoba koja pije dok se ne napije, trebate imati cilj u svom umu, da to bude cilj osobe. Slično tome cilj da to steknete, nastojite da to ostvarite i steknete. Tako treba da osoba koja obavlja namaz treba imati to zadovoljstvo i molite Allah za to. I da uloži sve svoje napore u to i svoju snagu, da to bude cilj da hoće da stekne užitak i radost u tom. Onda će imati da se posveti tome. I dok kao što vidite uznemirenost onoga koji pije, tako treba vi da osjetite uznemirenost da želite da ostvarite ružitak i radost u namazu, da hoćete to da ispunite. Ako osoba osjeća tu uznemirenost, onda s ciljem da steknete to zadovoljstvo. I ja i uistinu kažem, zaista taj ukus i ta radost će doći na vaš put. I onda kaže, kada obavljate namaz, također imajte na umu cilj namaza, mora biti tu spomenu i treba da zapamtite odliku ljubaznosti i dobrotvorstva. To jest, dobre stvari, Allah kaže, brišu loše stvari. Allah kaže, uzimajte u obzir ove dobre stvari i molite Allaha da ona dova koja je dova bogobojaznih ljudi vam Allah podari takvu dovu, da takvu dovu činite u ovoj zemi Allahovoj. Kaže, Allah kaže, dobre stvari u namaz odbijaju loše stvari i poruke. Allah Dželešanhu kaže, namaz zaustavlja i pomaže osobu da izbjegne i odbaci poruke i nečasnost. Tako da odgovor na ovo da ljudi koji ne uživaju namazu, oni obavljaju namaz, međutim nema stvarnog duha u tom namazu. Oni samo obavljaju namaz na ceremonijalan način, samo u svojom glavom klimaju i gore dole se gibaju. Allah nije spomenuo ove namaze kao hasanat i riječ hasanat koja je ovdje.
riječ salat, uprkos je značenje isto, a ne spominje se riječ salat u sastanak, razlog tome je da prelijepi aspekt, aspekt namaza treba da bude tu i takav namaz onda uklonja poroke koji zaista ima duh istinitosti u sebi. Takav namaz uklanja loše stvari. Postoji suština i dobrotvornost u tome i takav onda namaz uklanja sigurno poroka. I kaže, ovo ime ne znači samo postavljanje. To nije ime namaza. Suština namaza je ona duša i onaj duh koji imaju odlike predanosti i posvećenosti. Obaveze. Kako ostvariti cilj ibadeta? Što treba da uradim u pogledu toga? On kaže, obećano se, ali se nam kaže, razni dijelovi namaza, stajanje, ruku, stavljanje u seđda i tako dalje, svi ovi položaj, sve ove stvari su stavljene u namaz, oni su dio namaza i na taj način će to stvariti cilj i svrhu namaza. I on kaže, ovi razni dijelovi namaza, ovo su zapravo duhovne stvari, sjedinje, stajanje i ustajanje, treba da stojimo pred Allahom. I stajanje je također jedan od načina služenja. Ljudi koji su na dužnosti služenja uvijek stoji s poštovanjem pred osobom koju služe. Dakle, taj položaj stajanja to pokazuje i ruku koje saginja na ruku, to je drugi dio toga što pokazuje da je sada osoba spremna da se udovolji na nalozima, onda na seđdi, na padanju licem na tle je najviša tačka vaše predanosti i potpune pokornosti Allahu Dželešanu. I onda kada osoba obavlja seđdu, onda sa svojom najvećom skromnošću i poniznošću da je u tom položaju i to je zapravo cilj namaza, kao da kaže ja se potpuno pokoravam Allahu. Ovo su načine obavljanja namaza koje je Allahu Dželešanu postavio kao sredstvo podsjećanja i s ciljem da imate neko djelo, da ako ima neko djelo, svoje djelovanje na tijelo, fizički pokreti također trebaju biti tu. Jer fizički pokreti, kako su fizički pokreti tu i formalnosti, slično tome, unutrašnje, unutra također duh treba da obavlja skupa sa tijelom ovaj položaj. Dakle, na stojenju, na ruke, na stojenju, također srce treba da bude u tome. Osim toga, u unutrašnosti čovjeka, Allah je također, da bi imao ostavio dojam na unutrašnjost, Allah je dao da to fizički obavljamo. Ako ovim položajima, pozicijama, obavljamo to sa srcem, ako osoba samo fizički to obavlja, stoji, saginje se i padne na seždu, to izgleda kao da onda on samo imitira, oponaša nekoga. I on to smatra velikim teretom na sebi. Onda vi sami recite kakav ukus, kakvu radost možete imati u tome radići tako. Ukoliko nemate radosti i užitka, kako onda možete to razumjeti? Naravno da ne možete ni uživati, ne razumijete dok to ne steknete. Šta je stvarnost namaza? On kaže, ovo ćete steći kad vaš duh također sa najvećom mogućom poniznošću i skromnošću bude se skupa kretao sa tijelom. Dakle, duh osobe se mora pokoriti Allahu na isti način kao što se tijelo čovjeka pokorava Allahu. I šta god izlazi od jezika, treba da to govori i vaša duša. I on kaže, u to vrijeme je svjetlo i zadovoljstvo bude postignuto. I kaže, ja želim da dalje objasnim ovu stvar, da svi položaj kroz koje osoba ide, u stvaranju, prvo bode sperma, pa zametak, pa prolazi kroz razne faze razvoja, onda za etapom razne stvari budu, narastu i postanu i onda napravi, onda bude dijete, pa bude rođeno kao malo dijete, postane osoba. Ta osoba treba da bude u postanosti, upoznata i svjesna o Allahovoj ljubaznosti. I ako osoba uvidi sve ove stvari, spozna sve ove stvari, onda može biti u stanju i u položaju da osoba misli o tome kako sam stvoren i kako sam prošao kroz razne etape
i stepeni i Allah je pazio na moju ishranu i na mene. I onda osoba može zaista u stvarnosti ispuniti dužnosti da bude pokoran Allahu u istinskom smislu riječi stvari. On je rekao, svrha tome je da postoji ukus i užitak, da postoji veza između služenja i duhovnosti. Ukoliko osoba ne smatra sebe da ne vrijedi ništa, ukoliko ne uvidite, ne shvatite ovu stvar, ovu tačku, i ako niste svjesni potpuno i na pameti vam Allahov atribut da on hrani, i s ciljem da okoristite Allahov blagoslov, treba da pokažete svoju potpunu pokornost i poslušnost. Ako to postoji u vama, onda uživate najviši stepen u radosti. I na toj tački duša osobe, kad on postane potpuno ponizan i predan, onda osim Allaha dželešanu, on presica svoje veze sa svim drugim. Sve veze budu prekinute i onda Allahova milost dolazi toj osobi, spušta se na tu osobu i sa ovom vezom, kada Allah dželešanuhu je naš gospodar i hranitelj, kad je takvo stanje prisutno, onda bude stvorena takva veza i onda Allahova milost također bude potaknuta i pokornost čovjeka bude također potaknuta, onda oni pomiješaju se zajedno i onda to skupa se pomiješa i ime za to je onda salat namaz. Ovo je ime tog stanja koje sam ja spomenuo i ovo je taj namaz koji potpuno uništava sve grijehe. Ako je namaz takav, onda on nikada neće ostaviti nikakvog poroka i potpuno će ukloniti i uništiti i spaliti sve poroke. Umjesto toga tu će biti svjetlo i uzvišeno slava. I onda to postane briljantno svjetlo u srcu te osobe. Ovo služi kao lampa vodilja i sve i svaka prepreka i zaprega, čovjek bude zaštićen toga. I ovo je to stanje gdje zaista vrijedi Allah. Allah kaže, namaz osposobljava osobu da odbaci sve ove stvari. Ta lampa onda i ovo je stanje koje vrijedi za tu onda osobu i dova. Takav nje namaz osposobljava osobu da se oslobodi nečasnosti i loših stvari i onda u njegovom srcu bude zapaljeno svjetlo. I ovo je rezultat potpune pokornosti, potpune skromnosti i potpune poslušnosti. Kako onda osoba može uopšte pomisliti o kakvom grihu? Onda sama pomisao na grih će napustiti njegovo srce i nemoguće da on ima kako pomisao o grihu. I on nikada, njegove oči nikada neće gledati ka nečim nečasnim. I ja ne znam kako dalje mogu objasniti ovu stvar. I ona objašnjavajući ovu stvar, da osoba koja ima potpunu spoznaju Allahovoj počasti, on se pokorava Allahu i treba tako da učinimo. I svako osim svemogućeg Boga, ta ne smije biti centar nikakve nade za tu osobu. I ova stvar je također vrijedna da je zapamtite da ovaj namaz, koji je istinski namaz u stvarnom smislu riječi, koji se postiže kroz ibadet. Namaz se postiže kroz dove i kroz ibadet. Pitati bilo toga i tražiti bilo koga drugo osim od Allaha je protiv časti Allahove, jer i vjernik nikad tako ne radi. I on kaže, vjerujte meni, da onda bi osoba do tog momenta ne zavređuje da se zove vjernikom. Namaze doložimo sve moguće napore, vanjske i unutrašnje, i sve se mora potpuno pokoriti na Allahovom pragu. Kao velika mašina koja aktivira određene dijelove mašinerije i mašine. Slično tome, ako osoba ne promijeni svaki svoj postupak, baš kao mašina, kako onda on može cijeniti
prisustvo Allahovo i kako on može reći kako može sebe proglasiti sebe da je hanif, da je naklonjen prema dobroti. Kad on kaže sva moja pažnja je prema Allahu Dželešanu i kad on sebe proglašava da je istinski obožavalac Allahu Dželešanu, onda sva pažnja mora biti posvećena tome. I kad je ovakvo stanje, onda nesumljivo je ta osoba vjernik, mumin, i on je musliman, on je mumin i hanif, to jest naklonjene dobroti. Međutim, osoba koja moli od drugih osim Allaha i budu naklonjeni tome, onda je ta osoba krajnje nesretna i lišena. I on je samo vrlo velika je nesreća za tu osobu što se ne pokorava Bogu. I ne biti redovan u namazu. Jedan razlog je da kad osoba se pokorava drugome nego osim omimo Allaha, onda njegov duh je kao drvo. Ako korijen napravi, korijen uzme neki drugi pravac, onda se drvo okreće ka tome. Ako gubi namaz ili pokazuje lijenost i slabost u tome, osim Allaha Dželešanu posvećuje pažnju nečemu drugom, onda njegov gubitak se povećava baš kao drvo. Kad drvo bude učinio da se nakloni na jednu stranu, on se dalje naklanja na tu stranu. Zatim on ima u svom srcu neko težakni osjećaj, baš kao one grane koje su naklonjene na jednu stranu. One ne mogu vratiti, nakloniti ka drugoj strani. Slično tome je takav je položaj te osobe. Ovo je vrlo opasno i strašno stanje osobe da napusti Boga i da moli nekoga drugog mimo Allaha. Zato je neophodno da budemo redovni u namazu i da obavljamo namaz, tako da ova praksa postane čvrsta praksa i da osoba bude naklonjena Allahu Dželešanu. Inače, vrijeme prolazi. Kad osoba bude predana tome, dođe vrijeme kad osoba vidi svjetlo, spozna svjetlo i sve o svoje veze njeve budu prekinute. A kad je osoba potpuno povezana s Bogom, prekine sve veze, on uživa i radost i svjetlo. On kaže, ja ponovo kažem sa velikom istaknutošću i žao mi je što ne mogu da nađem riječi koje mogu da objasne koliko je loše kad se ljudi udalje od Allaha. Ovo potiče, ovo je protiv časti Allaha, od Allaha Dželešanu. Kad osoba se udaljava od Allaha Dželešanu i onda Allaha Dželešanu ga također odbaci u jednostavnim riječima. Ja kažem, ako ovo nije slučaj, ali možete u cijelosti razumjeti da baš kao što čovjek koji ima osjećaj časti da će reći da vidi da njegova žena ima odnos nekim drugim, ako ta osoba smatra da je onda žena vrijedna da bude ubijana, ima mnogo takvih slučajeva. Slično tome je osjećaj časti prema Allahu Dželešanu. I potčinjenost i namaz su vezani za Allaha. I ovo su stvari da čovjek mora biti predan Allahu Dželešanu i onda on ne voli da uzima bilo koju osobu drugu ili priziva bilo koga drugo osim Allaha. Zapamtite ponovo da okretanje Allahu, okretanje bilo kome drugom osim Allahu je protiv Allahovog zadovoljstva. I kad ovaj duh predanosti nije prisutan, srce nije naklonjeno dobrim stvarima i onda tu postoje razne sumnje i razne misli. Neki ljudi kažu da mu razne misli da im dolazi u toku namaza. On kaže, ovi ljudi nisu naklonjeni Allahu, oni su ljudi koji imaju jako mnogo zamisli i misli u toku namaza. Zamislite zatvorenika kad on stoji pred sudijom, može li on misliti o bilo kome drugom, o bilo čemu drugom? Kad je zatvorenik pred sudijom, on ne može misliti ni o čemu drugom. To je primjer takav. Sigurno on neće misliti ni o čemu drugom.
i potpuno predano će obraćati pažnju na ovo koji donosi zakon, kako će dati odluku i potpuno vodi računa o svom tijelu. Slično tome kad je osoba predano okreće se Allahu Dželešanuhu i predano se pokorava njemu, kako je onda moguće da šeitan dođe i stavi određene sumnje i dvojbe u njegovom? Kako namaz treba biti zaštićen i kako namaz treba da se obavlja i da li Allah treba naše namaze? Jako mnogo ljudi imaju ovo pitanje na umu se sada kao rezultat ateizma. Ova vrsta pitanja su prisutno objašnjavajući ovu stvar. Huzur kaže Allah Dželešanuhu nema nikakve potrebe za našim namazima. Mi trebamo namaze. On kaže, obećani Mesija kaže, mi treba da razumijemo stvarnost namaza. I ako ibadet nije obavljen, Allah ne treba naš ibadet. Allah nema nikakve potrebe ni za kakvom našom dovom i namazom. On nema potrebe ni za čim. Ni za čim drugim. Značenje toga je da čovjek treba namaz ibadet. I ovo je jako važna stvar. Ako osoba nešto treba, on moli pomoć od Allaha. Istinska stvar je da ako osoba ima vezu sa Allahom, onda on dobiva ispravnu stvar. To je ono što on ostvari, to je njegovo stanje i cijeli svijet, da mu cijeli stvar posle neprijatelje pokro da gubiju, ne mogu ga poštetiti ni najmanje ako Allah uz njega. I radi te osobe, ako Allah Dželešanuhu može da uništi čak milione ljudi samo radi jednog čovjeka, ako hoće da može uništiti hiljade ljudi radi jednog čovjeka. Ashabi, kako su oni postali, dobili prevlast, ashabi poslanikovi, nema nikakve sablje kao sablja predanosti, jer ove stvari postaju dominantni u svijetu, ne samo proglasi i samo ustima što ljudi govore inače. Nema svjetla, u tome nema duhovnosti. Iako ovi ljudi nemaju to svjetlo koje bude podareno kao rezultat namaza, oni kažu Allah nije neprevedan. Stvari u tome da ljudi nemaju predanosti u svom srcu. I onda ove stvari koje su urađene kao ceremonija, Allahovom milošću veliki je broj ljudi koji predano obavljaju namaz. Ovo je općenito stanje koje Huzur spominje. Ovo je pouka za nas i također upozorenje da vodimo računa o tome. I niko ne treba da misli da namaz koji smo učili časom Kur'anom, da je to vrhunac namaza i mirađ. I ljudi koji 50 godina mole za nešto, međutim kad pitate kakvo je značenje namaza, oni nemaju, ne znaju o tome. Oni ne znaju šta je svrha namaza i svo njihovo znanje upoređuje sa znanjem o namazu, onda oni ne znaju ništa o tome. Oni mrčaju pažu na tom, ali ne vode računa o tom šta je zahtjev namaza, kako treba da se obavlja. Među muslimanima vidimo takve ljude. I ja kažem do te mjere, nemojte se brinuti, vi možete moliti Allaha na svom jeziku, pandžabi, engleskom ili koji god hoćete jeziku, vi možete moliti Allaha na svom jeziku. Međutim, zasigurno, zaista, riječi Allahove na arapskom moraju se učiti na isti način. Nikakva promjena nije odobrena. Treba da razumijete značenje ovih riječi i one dove koje se poslanik uči, njih također možete učiti. Poslije toga šta god želite, možete tražiti od Allaha na kojem god jeziku želite. Pitajte od Allaha i tražite od Allaha, jer Allah zna sve jezike. I on prihvata to. Ako hoćete da učinite da vaš namaz bude pun ukusa, onda molite Allaha na svom vlastitom jeziku. Međutim, općenito ja kažem, ljudi obavljaju namaz samo tako da sjede i klimaju glavom i saginju se i onda počnu da moli na svom vlastitom jeziku. I ovo je vrlo običajna praksa među neahmedi muslimanima. I u muslimanskim zemljama oni završe namaz, onda dižu ruke i počnu nešto, moliti Allaha nešto. On kaže, to znači, oni smatraju da je namaz kao taksa, neprekladna taksa koja je nepotrebna. Oni ne znaju značenje namaza. Salat je ime namaza koji treba da bude obavljen potpunom predanošću i tajna i ključ ovoga i veličanstvena stvar je namaz da steknemo blizinu Allahu. Izvor toga je namaz. Samo obavljati namaz
oni koji ga obavljaju bez ikakve brige, nije nikakve koristi, Allah je stavio, kaže da će ovi ljudi, neće namazevi ljudi biti proklestva, Allah kaže neka je proklestva na onim klanjačima koji ne vode računa o stvarnom značenju namaza. Ashabi su znali arapski jezik i znali su stvarnost namaza. Međutim, za nas je vrlo neophodno da razumijemo značenje i da stvorimo ukus u svojim namazima na takav način. Međutim, ovi ljudi drugi kažu da je novi poslanik došao i da je on promijenio. To je obećan mesija da je promijenio namaz. Ovo ljudi kaže, obećan mesija, ali salam, on kaže, kad ja kažem da možete moliti Boga na svom jeziku, oni kažu da je to novi šerijat uveden. On kaže, nije to radi koristi Allahove, nego radi koristi ljudi, onoga koji čini ibadet, da mu bude u stanju da dođe u prisustvo Allahovo i onda ima čast da njegova dove budu prihvaćene i bude izbavljen iz mnogih teškoća. Ja se pitam kako ljudi potroši svoje živote, prolaze dani i noći, a oni zaista ne čine istinski namaz kako treba zamisliti. Znate da će takva osoba biti uništena danas ili sutra. I on kaže, ja vam dajem vrlo važan savjet. Ja želim da mogu ući u srca ljudi. Pogledajte, život prolazi. Zaboravite na lijenost, da Allah Dželešanuhu drži netaknutom vašu, noštačnom vašu vjeru i da vam pomogne. Jednom prilikom savjetuju ljudi o namazu, obećana Mesija kaže, to jest u prevodu, nastojte da budete predane na Allahovom putu i da tako činite i bade, onda ćete stići na svoje odredište. I kaže, pokajte se, činite pokajanje. Pokajanje je put da se približite Allahu. Oni ljudi koji naporno rade za ovo, na našem putu Allah kaže, vi ih onda uputimo na ispravan put, Allah tako kaže. On kaže, Allah Dželešanuhu nije škrt. Poslije svega, oni muslimani koji su pobožni i predani, sada vrata milosti nisu zatvorena. Vi treba da stvorite srca pokorna, nastavite moliti Allah, slijedite učenje. Mi ćemo također moliti za vas. Zapamtite, naš metod je isti metod, isti način, isti put koji je put časnog poslanika i njegovih ashaba. Sada ove neke vođe izmislili su razne stvari, jako mnogo dova. Nama se to ne dopada. Mnogi ljudi pitaju šta treba da uradimo, koja je posebna dova i koji napor treba da učinimo. Stvarna stvar je namaz. Treba da posvetite punu pažnju namazu. Svaki ahmedi mora posvetiti pažnju tome. I da učite časni Kur'an predano i da posvetite pažnju tome i da činite i ibadet i namaz predano i potpuno se pokorite Allahu. Ako tako budete činili, onda će vas ovaj namaz odvesti do najviše tačke mirađa, do najviše tačke duhovnosti. I mirađ može zaista ta stvar odvesti čovjeka do mirađa, do najviše duhovne tačke, koji zapravo topi srce klanjača. To je taj ibadet i namaz. I u tahadžudu Ansarula treba napraviti poseban aranžman za tahadžud, noćni namaz. I on kaže, ako sve bude izgubljeno radi ovog svijeta, ako je sav napor izgubljen za ovo svjetske ciljeve, šta ste onda sačuvali za ahiret? Ustante radi tahadžuda i sa predanošću ustante i obavljajte noćni namaz. Ponekad u drugim namazima, ponekad ih obavite na vrijeme, ponekad ne, ponekad budu neki kušnje. Opskrbivači Allah Dželešanu, klanjajte namaz kad je vrijeme namaza, zuhur i asr, podne je kinja, mogu se klanjati obave skupa nekada. Allah zna da su ljudi slabi i može se dati određenim situacijama. Međutim, ljudi ne mogu se sastaviti tri namaza, ljudi će biti kažnjeni za neobavljanje namaza i bude im ta kazna. Ako rade vrlo naporno i pate zbog toga, ako s ciljem da ispunite obavezu, ako podnesete neku teškoću, kakva je onda šteta u tom? Onda on kaže, ovo je visina Allahove milosti, da nam je on dao potpunu uputu
kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bez ikakvog napora i bez ikakve teškoće s naše strane on nam je pokazao ispravan put i taj put koji je pokazan onim ljudima. I mnogi učenjaki čak i danas Ahmed Usmanu je bio pokazan ovaj put, dok mnogim ljudima nije. Zato budite zahvalni za ovu uputu, a zahvalnost može izraziti tako da obavljate ove stvari, da poslije nekih grešaka činite dobra djela i molite Allah Đelešanu, da Allah Đelešanu vas utemelji na istinskim načinima i sposobi vas da činite dobra djela. I da postite i da ne zekati, činite dobra djela, da vas Allah sposobi. Tako da ovaj namaz dolazi na ovom svijetu, ali ovaj namaz nije došao sa ovog svijeta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, u namazu ja osjećam radu svojih oči. Obećan mesija alejhi selam kaže, ovaj tehvid, ova Allahova jedinstvenost može biti ispunjena kad smatrate da Allah Đelešanhu je onaj koji može obezbiti za sve naše potrebe i zahtjeve. Neki ljudi svjetovni uzeli su neke druge da bi jedan obožavanja. Ukoliko osoba nema pred sobom stalno jedinstvenost Allahove i ne bude to utemeljeno, ne može to ostvariti. Sad se vraćam na temu i kažem da ukus i slas namaza može biti samo ostvarena kad imate dobre namjere, loše namjere i nikakvi opaki planovi i oholost. Sve to morate otkloniti potpuno i ponos. Ukoliko ne napustite sve ove stvari, ne možete biti nazvani Allahovim robovima. Najbolji način da dobijete sve ove stvari i da postignete korist je namaz. Istinski odnos sa Allahom Đelešanu i veza sa Allahom treba biti osnovana, a to može biti učinjeno kroz ibadet, kroz namaz. Trebate biti tako redovni u namazima, ne samo vaš um i vaš jezik da budu predani tome, nego vaše srce u cijelosti i vaša duša moraju biti predani Allahu. Da Allah Đelešanu osposobi sve nas da budemo čvrsto utemeljeni na ovoj stvari, da nas osposobi da obavljamo namaze koji su zaista užitak za nas, umjesto da učinimo bilo koga drugim vrijednim obožavanja osim Allaha, da učinimo da Allah bude vrijedan obožavanja jedini. Ansarula Ištema, mjesto gdje oni održavaju ovu Ištemu, razumio sam da možda Akšam i Iša namaze neće biti aranžmana da klanjaju to zajedno zato što moraju napustiti to mjesto. Ako je ovo tačno, onda uprava treba da napravi aranžman da na nekom drugom mjestu bude napravljen aranžman da klanja namaz. U buduće Ansarula treba da potrude se da aranžiraju, napravi Ištemu da na mjesto gdje se može obavljati namaz 5 puta dnevnih namaza da se mogu obaviti, učiniti da bude Ištema vrlo uspješna i da svi mi budemo istinski obožavavci Allahovi. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر